Mrtva žena pronađena u utorak u blizini manastira u Beočinu identifikovana je kao 43-godišnja Dušanka iz Novog Sada. Poznanici su sa njom izgubili kontakt 28. decembra i dan kasnije njen nestanak prijavljen je policiji. Prvi rezultati obdukcije pokazali su da na telu nema tragova nasilne smrti. Sada se čekaju rezultati toksikoloških analiza, uz čiju pomoć bi trebalo da se utvrdi tačan uzrok smrti, što bi moglo da potraje nekoliko dana, kaže izvor blizak istrazi. Podsjećamo, nesrećnu ženu pronašao je jedan prolaznik 100 metara iza manastira iznad zapuštene ekonomije i bila je oskudno odevena, te policija ovaj slučaj u startu kvalifikovala kao sumnju u smrt. Uviđaj su izvršile forenzička ekipa i stručnjaci Odseka za krvne i seksualne delikte, koji su utvrdili da se njeno telo na tom mestu nalazilo nekoliko dana jer je bilo u smrznutom stanju, što je dodatno otežalo njenu identifikaciju i obdukciju.